Odlukom Ministarstva saobraćaja i veza Republike Srpske, ProInter i Centar za automobilsko inženjerstvo imenovani su za stručnu instituciju za tehnički pregled vozila u Srpskoj. O ovoj odluci obaviještene su sve stanice tehničkih pregleda u Srpskoj, kojima resorno ministarstvo naglašava da će ProInter, ukoliko to okolnosti budu dozvoljavale, krenuti u obilazak stanica zbog instaliranja i puštanja u rad novog softvera. Imajući u vidu navedeno, potrebno je da kvalitetno i odgovorno obavljate svoje aktivnosti te konzorcijumu obezbijedite da nesmetano instaliraju novi softver, te stavite osoblje stanice na raspolaganje radi upoznavanja sa novim rješenjima. Navodi se u obrazloženju Ministarstva saobraćaja i veza Republike Srpske. Učestvovanje kompanije ProInter i njenih partnera u konkursu prvobitno nije prihvaćeno od strane ranijeg konzorcijuma, odnosno dva javna univerziteta u Srpskoj i preduzeća Audiotext iz Banja Luke i AIB Internacionale, koji su posao tehničkog pregleda obavljali od 2009. godine. Njihov prigovor da se ProInter eliminiše iz izbora jer ne ispunjavaju ni tehničke ni materijalne uslove tražene konkursom je odbijen. Nakon svega, za BN kažu da nemaju nikakav komentar i da su se pomirili sa činjenicom da je posao završen. Osim što će u poslu vrijedom 20 miliona maraka voditi informacioni sistem u kojem su uvezane sve stanice tehničkih pregleda, kontrolisati njihov rad i obučavati osoblje, novoizabrani partneri na čelu sa ProInterom imaće zagarantovanih 8% od svakog tehničkog pregleda. Ako se u obzir uzme da se u Srpskoj godišnje registruje oko 400.000 vozila, većinom putničkih, i da je cijena tehničkog pregleda oko 55 konvertibilnih maraka, to znači da će svake godine inkasirati minimalno 1,7 miliona maraka. Iz ProIntera poručuju kako su ispunili sve uslove iz javnog konkursa i da su to dokazali dostavljenom dokumentacijom. ProInter ITS d.o.o. Banja Luka kao član konzorcijuma obezbijedit će kapacitete za realizaciju projekta informacionog sistema, dok je nosilac konzorcijuma na sebe preuzeo obavezu da osigura ostalo predviđeno javnim konkursom, poručuju za BN iz kompanije ProInter. Još jedan milionski posao za kompaniju koja blisko sarađuje sa sinom člana predsjedništa BiH Milorada Dodika, Igorom Dodikom, u vrijeme kada virus korona razara privredu Republike Srpske, je skandalozan, smatra narodni poslanik Draško Stanivuković, koji pita gdje je granica. Ako ste do sada uzeli 150 tendera, da li ste mogli 151. taj tender u doba korone reći evo ovo ne uzimamo za sebe, ovo je za građane, za narod ili za neku drugu firmu, za nekog čovjeka koji u ovoj sezoni ne radi, mora biti firma zatvorena ili to mora da ide vašem sinu, mora da ide vašem sestriću, vašem rođaku, vašem kumu. Stanivuković napominje i da vlast puni džepove narodnim novcem prijedlozima da se radnicima uzima određeni procenat od plate za potrebe Fonda solidarnosti. To je pokazatelj da niko od nadležnih nema stida. Mi smo jedini primjer zemlje koja uzima od svojih građana, koja prosi od svojih građana i to prosi političar sa sve audijima, sa sve odijelima, sa sve kravatama. Dakle, to isto kao što bi jedan čovjek u Armani odijelu, jedan bogataš sjeo na ulicu i prosio od svojih građana. Što se tiče ProIntera, 2020. godina za sada je bila vrlo uspješna za ovu kompaniju. U martu su prodali informatičku opremu Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske po cijeni od 292.399 konvertibilnih maraka. Krajem decembra za održavanje mreže i servera UKC Republike Srpske istoj firmi platio je 327.413 konvertibilnih maraka. ProInter će i putevima Republike Srpske nabaviti i implementirati poslovni softver vrijedan 4,6 miliona maraka sa PDV-om.